Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. U Novom Sadu održan je trilateralni sastanak Srbije, Albanije i Severne Makedonije, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić bio je domaćin premijerima dve zemlje, Zoranu Zaevu i Ediju Rami, na samitu čija je glavna tema bila bolje povezivanje tržišta u regionu i predlog srpskog predsjednika o uspostavljanju malog Šengena. Inače, predsjednik Srbije sastao se danas u Beogradu sa specijalnim izaslanikom američkog predsjednika Donalda Trumpa za pregovore Beograda i Prištine Richardom Grenelom. Skupština Srbije usvojila je danas zakon o kontroli državne pomoći kojim se jača transparentnost dodele pomoći i omogućava efikasnija kontrola. Usvajanjem zakona ispunjava se i jedno od merila pregovaračkog poglavlja 8 koje se odnosi na politiku konkurencije, što povlači dobijanje pozitivne ocene Evropske komisije u godišnjem izveštaju. Također obezbeđuje se operativna nezavisnost Komisije za kontrolu državne pomoći. Međupartijski dijalog vlasti i opozicije uz posredovanje Evropskog parlamenta nastavljen je danas u Skupštini Srbije. Dijalog se odvija uz posredovanje bivših poslanika Evropskog parlamenta Knuta Fleckensteina i Edvarda Kukana, koji ni danas nije u Beogradu. Sastanku je prisustvovao i šef delegacije Evropske unije Sam Fabrici. Pooštravanje tehničkih pregleda doprinjelo je smanjenju broja udesa za 10% tokom godine, a poginulo je 27 ljudi manje nego u istom periodu lane, navode u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Smanjen je i broj neispravnih automobila, budući da, kako procenjuju na tehničkim pregledima, čak u 40% nisu prošli taj prvi pregled. Srbiju mesečno napusti 4250 ljudi, a godišnje oko 51.000 ljudi, podatak je Evropskog statističkog zavoda. Za isto vreme sa područja Zapadnog Balkana otišlo je 228.000 mladih, što je oko 20% radne snage. Pišu novosti, zvanični podaci naše države, međutim govore da je od 2002. do 2011. godine u inostranstvo otišlo 150.000 građana Srbije. Zahvaljujući projektu 2000 digitalnih učionica koje realizuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u nekoliko stotina škola u Srbiji, nastava se u pojedinim odeljenjima realizuje uz korišćenje elektronskih udžbenika i digitalnih obrazovnih sadržaja. Od ove školske godine najveća osnovna škola u Staropazovačkoj opštini, Rasko Nemanjić Sveti Sava, nastavu u prvim i drugim razredima realizuje u digitalnim učionicama. 12 učitelja i 6 nastavnika predmetne nastave tokom leta pohađalo je neophodnu obuku, a preko izdavača udžbenika koje škola koristi u nastavi, dostavljeni su i kodovi za otključavanje elektronskih udžbenika za svaki predmet. Trenutno svaka učionica u ovoj školi ima računar, laptop, žičnu i bežičnu internet vezu, a u nastavi je učenicima i nastavnicima dostupna i interaktivna pametna tabla. Zbog elektromontažnih radova u Novoj Pazovi, sutra 11. oktobra u periodu od 9 do 14 sati bez struje će ostati potrošači u ulicama Miloša Obilića od početka do broja 66 i Pinkijeva od početka do broja 27 i 28, odnosno do ulice Miloša Obilića. Osmi Ćirini pozorišni dani u Novoj Pazovi traju od 10. do 14. oktobra. Festival posvećen teatrologu, reditelju, pedagogu i organizatoru kulturnih delatnosti Mirku Tataloviću Ćiri. Otvorit će glumac i recitator Milan Dudić, dugogodišnji Tatalovićev saradnik i prijatelj, a zatim će nastupiti domaćini amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira sa predstavom Sve o ženama u režiji Aleksandra Baka. Ovo amatersko pozorište je proisteklo iz radionice lepih umetnosti koju je osnovao i vodio Mirko Tatalović Ćira od 92. do 2002. godine. Sve do smrti. Sutra, 11. oktobra, će se u okviru festivala predstaviti amateri iz Kostolca, u subotu 12. iz Gornjeg Milanovca, dok će u nedelju 13. oktobra čast da zatvore festival imati Beočinci. U holu pozorišta u Staroj Pazovi sutra će biti otvorena 16. opštinska smotra likovnog stvaralaštva. Na smotri učestvuje 38 slikara sa 53 rada, a selektor Marijan Karavla već je odabrao prva tri mesta kao i 20 radova koji će predstavljati opštinu Stara Pazova na zonskoj smotri u novembru u Sremskoj Mitrovici. Početak otvaranja smotre je u 19 sati. Sutra pretežno sunčano, vetar slab i umeren severozapadni, krajem dana uz kretanje na jugoistočni, najniža temperatura od 5 do 10, najviša dnevno od 20 do 23 stepena. Sutra pretežno sunčano, vetar slab i umeren severozapadni, krajem dana uz kretanje na jugoistočni, najniža temperatura od 5 do 10, najviša dnevno od 20 do 23 stepena. Informacijama o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.